Opština Vrbas lider je u energetskoj efikasnosti i učesnik je brojnih projekata iz ove oblasti. Pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Nenad Grbić prilikom posete rukovodstvu opštine i kancelariji za energetsku efikasnost izjavio je da opštine Vrbas prepoznaju stabilnog partnera u realizaciji projekata i najavio dalja ulaganja. Povod današnje posete jeste nastavak saradnje što se tiče samog Vrbasa i pokrajinske vlade, to je pokrajinske sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj. U dosadašnjem periodu sarađivali smo vrlo korektno, vrlo konstruktivno, tako da je pokrajinski sekretarijat u 2016. godini Vrbasu dodelio nekih 25.200.000 dinara, što složit će se nije mali iznos, ali pre svega bazira na samoj inicijativi i viziji ljudi iz Vrbasa, tako da mi je drago da se danas nalazimo u Vrbasu i nastavit ćemo tu saradnju. Već danas sa gospodinom Milanom Glušićem smo načeli nekoliko novih tema. Vrbas tu prednjači što se tiče same kancelarije za energetsku efikasnost. Dodeljivali smo određena sredstva i predškolskim ustanovama i osnovnim školama i mesnim zajednicama, a rađeno je što tiče signalizacije saobraćaja, ako govorimo o Ravnom selu, dodeljeno je nekih 1.100.000 dinara, ako govorimo o Kucuri, nekih 3.800.000 za revitalizaciju napuštenih kopova, tako da, po mojom mišljenju, Vrbas ima čime da se ponosi ovim rukovodstvom koje je puno inicijative i vizije i nadam se da će u narednom periodu biti tako. Pokrajinski sekretar sa predsednikom privremenog organa opštine Vrbas Milanom Glušcem sumirao je rezultate dosadašnjeg saradnje, a zajedno su došli do okvirnog plana daljeg razvoja energetske efikasnosti opštine Vrbas. U više navrata smo se obraćali svakako pokrajinskom sekretarijatu za energetiku i ne ilazili na otvorena vrata, dobijali određena sredstva jer smo imali dobru konkursnu dokumentaciju, dobre projekte na kraju krajeva i to je rezultiralo da smo u prethodnom periodu dosta toga uradili na energetskoj efikasnosti. Svakako da je poenta i ta dobra kancelarija, to jest najbolja u Srbiji za energetsku efikasnost, ali i ta dobra saradnja između pokrajinskih organa i lokalnih organa i da smo uspeli da nađemo jedan zajednički jezik i danas smo na ovom sastanku pokušali da neke teme koje nas čekaju u budućnosti raščinimo i napravimo bolji ambijent za život naših sugrađana ovde, a samim tim kroz energetsku efikasnost uštedimo određen deo sredstava i plasiramo ih za druge namene. Razgovarali smo svakako i o jednom regionalnom centru koji bi se otvorio u Vrbasu, a samim tim to bi bio primer pozitivne prakse za sve ostale opštine i svakako da bi kroz taj regionalni centar u saradnji sa nadležnim sekretarijatom za energetiku uspeli da kroz jednostavno sekretarijat i saradnju sa lokalnom samoupravom obezbedimo u stvari sredstva iz Evropske unije, apliciramo sa dobrim projektima kao što smo radili do sada i svakako da mogu da pohvalim još jednom saradnju između pokrajinskog sekretarijata i lokalne samouprave i jednu veliku nadu da ćemo tako nastaviti i dalje da sarađujemo u narednom periodu, što jednostavno pokazuju svi ovi elementi koje ste čuli malo pre, a to je iznos sredstava od 25 miliona koje je do sad lokalna samouprava sa pokrajinskim sekretarijatom za energetiku uspela da dobije i da realizuje na objektima koji su od javnog značaja. Podsjetit ćemo, opština Vrbas se zahvaljujući dobroj energetskoj efikasnosti godišnje uštedi 15 miliona dinara. Prepoznajući potencijal i dobar rad Kancelarije za energetsku efikasnost opštine Vrbas, pokrajinski sekretarijat u budućnosti planira da u našoj opštini napravi regionalni centar.